Što se tiče opštinskog odbora Pirot, na predstojećem kongresu u Beogradu iz opštinskog odbora će otići četiri delegata i 15 gostiju. Na tom istom predstojećem kongresu će se pokazati i prava jačina Srpske radikalne stranke. Da se i Zapad uplašio rasta rejtinga Srpske radikalne stranke, pokazuje i naredba iz Haga da se Vojislav Šešelj uhapsi, i to do 26. maja, i da se time automatski spreči održavanje kongresa. Da se vratimo na lokalne aktivnosti, opštinski odbor se priprema ubrzano za održavanje godišnje skupštine, koja će biti vrlo brzo u narednom periodu. Takođe se naravno pripremamo i za održavanje lokalnih izbora. U toku je formiranje odborničke liste, formiranje mesnih odbora, kao i akcija sakupljanja potpisa protiv isporučivanja doktora Vojislava Šešelja u Hagu, što je i Bojan pomenuo.